Sedam kuća u Kostajnici izgrađene u okviru projekta vrijednog 440.000 maraka koji nosi naziv Podrška porodicama ugroženim pandemijom COVID-19 i potresom iz 2020. godine. Koresnici su porodici iz Kostajnice koje su odabrane na osnovu javnog poziva. Radovi su počeli u maju, a danas su im uručeni ključevi. Nov krov nad glavom znači i mnogo. Hvala Bogu sad da idem u svoju kuću. Svaka čast svakome i hvala svakome kom je god pomogao i da ja dođem svojoj sad kući i to, to mi je želja. I eto, dočekala sam. Mnogo nam znači to. I zahvaljujem se švicarskom karicasu i načelniku opštine i svima koji su nam pomogli program je realizovan partnerskim odnosom opštine Kostajnice i Kareta sa Švajcarske uz finansijsku podršku Savjeta ministara BiH, vlada Švajcarske i Lichtenštajna i opštine Kostajnica. Ambasador Švajcarske u BiH Daniel Hun izrazio je nadu da će nove kuće pomoći ovim porodicama da se ponovo vrate normalnom životu. Osobe kojima ćemo danas uručiti ključeve i za sebe imaju doista jedan jako težak period s jedne strane dakle njihove kuće u kojima su živjeli su pretrpila veliko oštećenja usled zemljotresa pored toga zadesio ih je dakle zadesila ih je i ovo ovaj je težak period pandemije i doista drago mi je da ovaj težak teško vrijeme za njih je sad došlo do nekog svog kraja. Predstavnici opštine i Caritasa zajedno su izvršili selekciju sadom porodica koje su imale najviše oštećene kuće. Opština se već obratila nama za pomoć za jedan stabeni blok koji bi bio produžetak ovog projekta ukoliko bi uspjeli da na nađemo finansiranje za to. Osim toga, mi smo već surađivali sa opštinom na stambirno zvrnjavanju Roma, ovdje je prethodno, i također razmatramo o lokalnom razvoju, ekonomskom razvoju. To je jedan od projekata koji je u Karitasu, koji je sada još uvijek samo u razmatranju. Karita Švajcarske, kao i svaka organizacija koja vodi računa, prije toga je sarađivala sa opštinom Kostajnica, kontaktirala nas, ponudila nam svoju pomoć, obavili smo niz sastanaka, došli do određenog načina rješavanja problema, pristupili tome zajedno, obezbijedili sredstva kako opština, tako i Karitas i pristupili ovom projektu kojim danas evo, predajemo te ključeve korisnicima u Kostanici. Podsjetimo, snažan zemljotres sa epicentrom u Hrvatskoj krajem 2020. godine pričinio je veliku štetu i opštini Kostajnica. Tada je oštećeno 937 objekata, a ukupna šteta procijenjena je na 9,6 miliona maraka.